Ekonomska i energetska kriza ima veliki utjecaj na funkcionisanje i održivost vodovodnih društava u regionu, samim tim i na jedinice lokalne samouprave, kao njihovih osnivača. Situacija je još alarmantnija ako se tome dodaju nagomilani problemi poput zastarjele vodovodne infrastrukture, nedostatka tehničkog i kadrovskog potencijala, te neadekvatne zakonske regulative. Prioritet je da sačuvamo vodovodne i kanalizacione sisteme i vodovodna društva kao žilu kucavicu svake naseobine. Imajući u vidu da se veći dio vodovodnih društava suočava sa velikom financijskom krizom, uredno vodosnabdjevanje stanovništva je dovedeno u pitanje. U okviru projekta Regionalna mreža za razvoj kapaciteta u oblasti vodosnabdjevanja i tretmana otpadnih voda, RCDN, u Bečićima, na Crnogorskom primorju, u organizaciji Udruženja vodovoda i zajednice opština Crne Gore sastali su se predstavnici opština, vršilaca regulisanih komunalnih djelatnosti, Ministarstva ekologije, prostornog planiranja i urbanizma i Regulatorne agencije za energetiku i regulisane komunalne djelatnosti, kako bi kroz razmjenu mišljenja i iskustava došli do zajedničkih zaključaka za prevazilaženje trenutnog stanja i doprinijeli kreiranju povoljnijeg okruženja u vodnom sektoru Crne Gore. Zajednica opština je uvijek tu, znači kao neko ko je na prvoj liniji odbrane u svim problemima koje imaju lokalne samouprave. Cijenu vodnih usluga diktira regulatorno tijelo. Glavne primjedbe panelista i učesnika upućene su upravo na metodologiju utvrđivanja cijene vode. U situaciji kada su pod utjecajem globalne krize i naglim porastom inflacije iznosi operativnih rashoda dvostruko veći, nameću se dodatni troškovi koji se ne mogu pokriti redovnim operativnim prihodom. Samo ću vam pomenuti stavku hlora, koja je više od 100% povećana. Mi na godišnjem nivou moramo da platimo upravi za zaštitu od mogućih zagađenja voda iznos od 40-50 hiljada eura. Taj iznos nama ne ulazi u stavku za obračun vode, nego taj trošak prosto mi moramo sami da servisiramo. Ako nas shvatate samo kao ekonomski sistem, onda to nije dobro, onda se gledaju samo prihodi i rashodi, a jedna od osnovnih karakteristika, da kažemo metodologije, jeste da prihodi moraju biti jednaki rashodima i da nam se ne dozvoljava dobit i ne dozvoljava se refinansiranje u razvoj, napredak i tako dalje. Potrebna je jedna bolja saradnja sa regulatornom agencijom, temeljnija, da i oni nas čuju, da shvate koje probleme imamo. Ono što očekujemo u narednom periodu, to je i dva nova zakonska rešenja, to je izmjene zakona o komunalnim djelatnostima i novi zakon o vodnim uslugama. Vodovodna preduzeća bi trebalo da dobiju veću samostalnost u funkcionisanju, jednostavno lakše uspostavljanje realne cjenovne politike koja će im omogućiti pokriće troškova, kao i profesionalizam u dijelu određenih poslova koji će biti baziran na bazi realnih licenci za određena radna mjesta. Od ključne je važnosti da jedinice lokalne samouprave blisko sarađuju sa vršiocima regulisanih komunalnih djelatnosti. U narednom periodu ta saradnja bude na višem nivou i da sve opštine i lokalne samouprave prepoznaju koliko je to važnost za dalji razvoj grada. To se prvenstveno odnosi na buduća kapitalna ulaganja, posebno u dijelu održavanja i izgradnje novih postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda.